Projekat sa Mozartom na krilima muzike koji se realizuje širom Srbije ima za cilj popularizaciju klasične muzike, ali i da kod građana probudi humanost i lokal patriotizam. Ideja organizatora bila je da se prihodom od koncerta u Kragujevcu pomogne jednoj od najboljih muzičkih škola u Srbiji, dr. Miloje Milojević, kako bi se obezbedio deo sredstava za kupovinu klavira. Pijanista Stefan Đoković se pridružio humanitarnoj akciji i na svom nastupu izveo dela Schuberta, Chopina i Lista. Sigurni smo da radimo jednu jako lepu stvar i da će ovakvih koncerta biti što više i da će možda inspirisati i neke druge umetnike, neke nove projekte koji će prosto popularizovati klasičnu muziku, a do sada u svim gradovima zarada kompletna od karata išla je u humanitarne svrhe. Pored mladog umetnika iz Kragujevca u programu su učestvovali pesnici Vladimir Perić, Vesna Maksimović i Ilija Stepanović, koji su predstavili dela izdavačke kuće Koraci, koja je bila organizator ovog događaja. Učenik 4. razreda muzičke škole dr. Miloje Milojević, Vojin Blagojević, dobio je plaketu za najboljeg učenika ove škole. Velika mi je čast da primam ovu nagradu zato što mi daje volju da nastavim da vežbam i da dalje idem po takmičenjima. Novi instrument znači će učenicima više smerova u školi. Vrlo pozitivna ideja da se kupi nov klavir i da se počne sa skupljanjem donacija je izvanredna. Za muzičku školu naravno mnogo znači, jer svaki novi instrument je bolji zapravo uslovi za sviranje, a klavir kao instrument, kralj instrumenata, je vrlo značajan i je zapravo potreban svima, i violinistima, i gudačima, i duvačima i tako dalje. Grad Kragujevac podržao je humanitarni koncert i želju organizatora da se donira novac od ulaznica Kragujevačkoj muzičkoj školi. Mi kao lokalna zajednica se trudimo i kao grad Kragujevac svake godine da pomognemo onoliko koliko to možemo sa našim sredstvima u muzičku školu, ali svakako da je ovakav vid manifestacije, ovakav vid jedne akcije kojim će prikupiti dovoljno novčanih sredstava da se obnove instrumenti, u ovom konkretnom slučaju klavir, znači puno da bi one generacije koje stasaju i dolaze imale na kvalitetan način da vežbaju i da stiču nova znanja i veštine. Muzički karavan gostuje u većim gradovima u Srbiji, ali umetnici nastupaju i u manjim sredinama. Sav prihod od prodatih ulaznica donira se ustanovama u oblasti kulture u kojima se koncerti održavaju kako bi se podržao njihov rad.